Malo prije ste govorili o izmjenama zakona o lokalnoj samoupravi i konstatovali da se više gradonačelnik ne bira neposredno, već posredno od sad, znači sljedeći izborni se očekuju u septembru 2011. i neće građani birati gradonačelnika, već poslanici u Skupštini. Da li smatrate, odbornici, da li smatrate da je taj predstavnički model kvalitetan? Crnogorci nijesu baš vični tom predstavničkom modelu biranja. Pa u svakom slučaju uvijek imate ugao ili prizmu gledanja vezano za taj zakon. Ja sam u situaciji bio da o tom zakonu zvanično razgovaram na nadležnim odborima u parlamentu Crne Gore, jer sam istovremeno i poslanik koji ima iza sebe dobar tim iz lokalne uprave, tako da to iskustvo i to znanje mojih saradnika mi jako služi dobro oko mnogih zakonskih projekata u samoj pripremi, gdje participiram u jednom koordinacionom tijelu više ministara i nekoliko gradonačelnika, odnosno predsjednika opštine. Prije nego što vlada utvrdi nacrt određenih dokumenata, razmatruju se ti projektni zadaci zajedno sa predstavnicima Saveta Evrope, Evropske komisije, zavisno od teme, tu je puno ministara. A onda, nakon utvrđivanja nacrta i predloga tih zakona u parlamentu, sam vrlo aktivan na odborima, kada amandmanski djelujem na određene zakone, kao što ste vidjeli oko posljednjeg zakona o stambenim odnosima i očuvanju tog stambenog fonda, su mi prihvaćeni amandmani. Neka se prihvati jedan, nekad ni jedan. Prema tome je to jedna politička utakmica i jedna mogućnost u jednoj fair konkurenciji da se izborite za neki stav na bazi nekih argumenata ili iskustva koje imate iz života, iz svog rada i djelovanja. Tako da, mislim, uvijek činimo jedan korak u kvalitetu i trudimo se. Također i sa pojedinim obrađivačima materijala, mislim na ministarstva, mi i prije dolaska tog materijala na Skupštinu također dajemo svoje sugestije, svoje predloge i to radimo sasvim zadovoljavajuće i mislim da su nam zakoni kvalitetni. Ako više ljudi pogleda te zakone, ako se više čuje, mislim da se uvijek dođe do kvalitetnijeg rešenja. Govoreći o političkoj utakmici, Socijaldemokratska partija sa kojom ste trenutno u koaliciji u glavnom gradu je uslovila koaliciju na narodnim izborima time da vi ne budete kandidat DPS-a. Kakav je vaš odnos prema toj politici uslovljavanja? Slobodno sam da primijetim. Pa prvo, to nije tačno. Ja mislim da sam prije nekoliko dana u emisiji IN objasnio i elaborirao dovoljno to pitanje, ali naravno nova prilika za novo potvrđenje toga. Dakle, SDP je pokušao da utiče i da uslovi potpis koalicijonog sporazuma. Dobro, izbori još uvijek nisu raspisani, tako da... Ne, sačekajte. Izvolite. Dakle, ja veoma se trudim da budem precizan i da budem direktan u odgovoru naše pitanje. Hvala vam. Vi ste rekli da li je uslovio. Ne. SDP je pokušao da uslovi. Zbog toga su i malo druže trajali ti uslovi oko potpisa postkoalicijone saradnje u odnosu na to što je DPS išao uz pomoć manjih koalicijonih partnera, Bošnjačke stranke i Liberalne partije. Mi smo postigli izvanredan rezultat, nikada bolji od kada je DPS samostalan. U Podgorici je apsolutno najbolji rezultat kada su u pitanju lokalni izbori. I osvojili smo 28 mandata, prethodno zajedno sa SDP-om imali smo 29 zajedno, od toga 23 DPS, 6 imao SDP. Dakle, nedostaje nam za apsolutnu pobjedu i apsolutnu odgovornost samo jedan mandat. I oko toga se dugo raspravljalo i mislim da je uvijek taj račun skuplji u post koalicijonim sporazima nego u prekoalicijonim. Ko plaća višu cijenu trenutno? Pa veći plaća veću cijenu, što je potpuno prirodno, ali se trudimo da ta cijena ne bude prevelika, da iritira naše biračko tijelo, da se stvori utisak da smo mi to morali da uradimo, a ne snagom političkom de facto naše koalicijonog partnera. Znači, ugovor je potpisan i ugovor stoji što se tiče upravo ta dva mjesta, da se to mora ispoštovati i da se mora glasati za kandidata jedne i druge stranke u aneksu koalicijonog sporazuma gdje su određena rukovodeća mjesta, gdje je SDP dobio nezasluženo mnogo u izbornoj utakmici, ali u koalicijonom sporazumu je tako trebalo da bude zbog naravno višeg interesa. To je koalicija koja postoji na nivou države, koja traje već 10 godina i koja uglavnom
dobro funkcioniše. Očekujemo li vašu kandidaturu na sljedećem izborima? Samo da završim još jednu rečenicu, dozvolite. Oko toga, prema tome, DPS poštuje sporazum, što je jako važno. I nadam se da će konačni koalicioni partner nakon pominjanog statuta, a i prije njega ispoštovati sporazum, da konačno konstituišemo Skupštinu kao organ. Jer u glavnom gradu postoje dva organa. Jedan organ je Skupština, drugi organ je gradonačelnik. Mi još nismo konstituisali taj organ. To sam htjela da vas pitam, koliko je funkcionalan odnos gradonačelnika i predsjednika Skupštine? Pa da vam kažem, on je korektan, profesionalan u najvećem dijelu, ali se moraju ispoštovati ugovori potpisa dva predsjednika odbora koalicijonih partija DPS i SDP na nivou glavnog grada. Ja očekujem da se to ubrzo desi. A što se tiče spiritusa momenta vašeg pitanja, do septembra iduće godine je jako daleko. Ja sam rekao, ako me posluži dobro zdravlje, time se najmanje bavi. Vidi da se time bave pomalo mediji, pomalo se bave ljudi koji su inferiorni politički ili ih nigdje nema na političkoj sceni, pa se preko nekog imena i prezimena, u ovom slučaju moga, žele pokazati, dokazati pokretanje tog pitanja. Vjerujte, što se mene tiče i moje partije, mi smo mirni i spokojni, znamo šta smo potpisali, to ćemo do kraja poštovati. I mi se bavimo u DPS-u i sada u koaliciji, moj tim u glavnom gradu, onime što je zaista velika obaveza koja je pred nama u kriznom vremenu, u godini koja će za par dana proći. Ja ću vam reći da smo postigli dobar rezultat. Nema ga ni jedna lokalna uprava u Crnoj Gori. I to nas dodatno... Iako je došlo do smanjenja broja zaposlenih usled kojih okolnosti, da li je to finansijska kriza ili... Pa evo, prvo da kažem, naravno, to je posljedica krize i jedna nužnost jednog posla koji nije urađen u prethodne dvije godine, a koji je bio dogovoren, planiran i programiran da se uradi, ali nije urađen. I zbog toga što nije urađen, došlo je do određenih personalnih promjena u mom sastavu, u ovom mandatu vlasti koja je sada posle izbora izabrana i koja sada već sasvim solidno funkcioniše, nije još uvijek popunjena iz kvote kadrova DPS-a, zato što tražimo jako kvalitetne kadrove, jer ovo je trećina Crne Gore. Ovdje na Univerzitetu Crne Gore sa jedinicama državnog univerziteta, ali gro je u Crnoj Gori, 17.000 studenata, na UDG 1600, na Mediteranu 2200-300 studenata, to je 20.000 jednog velikog potencijala koji je garancija i sigurnost za Crnu Goru. I konačno mi želimo tamo gdje ima zakonskih uslova da učinimo da ljudi koji imaju jedan uslov od penziju prije svega pođu u penziju, nakon toga slijedi racionalizacija u smislu utvrđivanja po programu u skladu sa zakonom tehnološkog viška, da bismo ne se modernizovali, nego osavremenili našu lokalnu upravu i konačno da bi dali šansu mnogim mladim ljudima koji su završili fakultete, koji su i nezadovoljni, koji žele da rade. Više u nekim resorima glavnog grada doći do izmjena. Ja smatram da na važnim mjestima, u kompleksnim mjestima, u kabinetima rukovodioca, pa i kod mene, ne može da sjedi neko sa srednjom spremom. A je li to bila praksa? Pa to je zatečeno stanje. Zatečeno stanje, zbog toga mijenjamo i sistematizaciju i organizaciju u narednoj fazi i mi ćemo do kraja ove kalendarske godine sa prošlom, dakle sa čitavom ovom godinom, imati nešto preko 100 ljudi koji će poći iz glavnog grada. 74 je pošlo. Večera sam upravo imao malo vremena da pogledam teme i teze za večerašnji intervju, odnosno razgovor, i 25 ljudi manje i očekujem još za ova dana 25 ljudi manje. Nešto je dobrovoljno, nešto će biti po novim sistematizacijama koje ću ja potpisati za pojedine resore kod mene za ova 48 sati. Jer želimo startovati u iduću budžetsku godinu i sa programima koji su mogući, koji su realni i sa realno projektovanim sredstvima, odnosno izvorima finansiranja za funkcionisanje svih komponenti glavnog grada. Program još nismo donijeli, program ćemo donijeti do kraja januara ili početkom februara, kada ćemo znati šta ćemo tačno od projekata raditi, jer naš budžet je na današnji dan 99,8% u smislu rebalansa. Dakle, prešli smo danas 73 miliona, trebamo još pola miliona za ova dva dana i osvajamo rebalans potpuno i prenosimo neka sredstva igrom. Slučajne mogućnosti su da neke stvari platimo za sredstva koje imamo.
i još neke poslove, tako da ćemo vjerovatno morati raditi rebalans u plusu za prva tri mjeseca iduće godine, jer moramo naravno to složiti sve po zakonu i trošiti ta sredstva u skladu sa programom. A koliko je od toga novca otišlo za ugrožena područja poplavama, pošto koje su zadesile ne samo Podgoricu, već cijelu državu i to dva puta ove godine? Pa ukupno smo negdje utrošili u Tuzima i u Zeti do sada materijalno novca, nekih 80.000 eura. Ove godine smo povećali stalnu i, da kažem, i privremenu budžetsku rezervu, tako da računam da ćemo iz glavnog grada intervenisati najmanje sa 700.000 eura za neposredne pomoći. Naše ekipe i komisije su obišle teren i bez oranica, bez njiva, bez plastenika, šteta na objektima i pomoćnim objektima za stanovanje, za poslovanje, nismo to radili, to je obaveza države. Šteta se kreće negdje 2,4 miliona eura. Nadamo se da će država i iz kredita i mimo njega pomoći taj dio, a još nismo utvrđivali štetu jer još uvijek postoje poplavljene površine da vidimo šta je uništeno od usjeva koji su bili zimski i koliko će biti potrebno novca za sanaciju terena i za upotrebljivost tih poljoprivrednih površina za tradicionalnu proizvodnju poljoprivrednu koja je u Zeti i u Malesiji karakteristična. Kazali ste da ste za sad izdvojili 80.000 eura. Što su planovi? Pa rekao sam, do sada smo potrošili direktno novca pomoći dvijema gradskim opštinama negdje oko 80.000 eura. A naravno, potrošit ćemo još najmanje 700. Znači, ukupno 800.000 planiramo da imamo mogućnosti sredstava sukcesivno da isplatimo u 2011. godini i to što prije. Poštovani gledalci, slijedi kratka pauza. Gledamo blok ekonomsko-propagandnih poruka, potom se vraćamo u studio i slušamo što ste vi tokom proteklih dana pitali gradonačelnika.